Osnivač Foruma za etničke odnose i analitičar iz Beograda Dušan Janjić u intervjuju za BH Dane tvrdi kako je jedan od braće Šarić 1996. bio ataše za kulturu u ambasadi u Moskvi. To je Janjić istim riječima potvrdio i našoj televiziji. Šarića koji je bio ataše za kulturu u ruskoj ambasadi, koji je posle toga postao biznismen i uopšte nije kontroverzan, jer je bio zvanični uvoznik kiselih voda knjaza Miloša u Rusiji. A dalje posle krenuo da radi i drogu i ostalo, to mora pitati ljudi iz države. Nemojte da mislite da neko radi drogu bez pomoći države. Nemojte da mislite da su i ti Šarići iz Sjevalja oprali pare u Vojvodini bez pomoći države srpske i druge. Dušan Janjić nije rekao na kojeg Šarića misli. 1996. Darko Šarić je imao 26 godina, dok njegov mlađi brat Duško jedva da je bio punoljetan. Tadašnji ambasador Savezne Republike Jugoslavije u Moskvi bio je kadar Jula Mirjane Marković Danilo Ž. Marković. Naimenovan je na mjesto ambasadora 1992. Jednom sam vidio tog dečka u holu i pitao sam ko je taj kadar ranije radio ambasadu, sad poradio neku kiselu vodu. Tek nakon toga, a Marković je bio na mjestu ambasadora i 1996. tvrdi da se ne sjeća ni jednog Crnogorca na poziciji atašea za kulturu. Slušajte, dok sam ja bio ambasador, nije jedan Crnogorac bio ataše za kulturu. Ranije kad sam ja odlazio u Moskvu, bio je neki Šković ili Šarić, ne znam, ataše za kulturu. Međutim, kad sam ja došao tamo, on više nije bio ambasador. U ambasadi tadašnje SRJ u Moskvi 96. radio je i sadašnji šef crnogorske diplomatije Milan Roćen. Roćen je tada obavljao dužnost savjetnika za politička pitanja. Roćen je trenutno u Azerbejdžanu, međutim našoj televiziji je saopštio kako u ambasadi SRJ nije radio niko na bilo kojim poslovima sa prezimenom Šarić. Što tvrdi Roćen je lako provjeriti. Roćen je također rekao i da dok je službovao u Moskvi nije upoznao nikog sa prezimenom Šarić.